prezentirati rezultate današnjeg rada. Rasprave i okrugli stolovi ne znače mnogo ukoliko se zločin u Bukovici konačno ne procesuira i pokrene postupak protiv odgovornih, poručeno je sa foruma Bošnjaka muslimana Crne Gore. 6 ubistava, 2 samoubistva, opljačkane i porušene kuće, uništena imovina, premlaćivanja i prijetnje. Kao epilog danas imaju Bukovicu bez stanovnika bošnjačke nacionalnosti. U forumu Bošnjaka muslimana pitaju kako vratiti život tom mjestu, zašto se o zločinu ćuti, kada će počinioci i nalogodavci biti privedeni pravdi. Sada, nakon deceniju i po, najmanje što državni organi mogu uraditi jeste rasvjetljavanje okolnosti pod kojima se dešavalo čišćenje Bukovice, kao i privođenje pravdi onih koji su u tome učestvovali. Zašto za punih 15 godina niko iz struktura vlasti nije našao za potrebno da posjeti Bukovicu? U zaključcima usvojenim na raspravi od nadležnih institucija Skupštine vlade ministarstava se zahtijeva da se stvore uslovi za povratak prognanih, izgradnjom kuća, obnovom imanja i boljim saobraćajnim povezivanjem Bukovičkog kraja. Gdje ne postoje uslovi za povratak, neophodno je pružiti odgovarajući satisfakciju prognanicima putem materijalnog obeštećenja porodica. Potpredsjednik Skupštine Rifat Rastoder smatra da u zaključcima koji bi trebalo da budu dostavljeni najvišim državnim organima treba insistirati na utvrđivanju istine u Bukovici. I prosto apelujem i pozivam sve one koji imaju za to snage i mogu na bilo koji način da se pridruže bavljenju ovim zločinom i na taj način pomognu da on konačno dobije svoj pravi razuman epilog, ako uopšte postoji epilog ovakvih dešavanja. Ombudsman Šefko Crnovršanin kaže da su još 2004. vrhovni državni tužilac i MUP obavješteni o licima koja su počinila krivična djela na tom području. Da li je i šta do sada preduzeto, nije mu odgovoreno. Iz MUP-a poručuju da će provjeriti zašto odgovora nije bilo. I Skupštinski odbor za ljudska prava voljan je da pomogne kako bi se na područje Bukovice ponovo vratila sigurnost. Ja mislim da ovaj skup je trebao da bude vjerojatno u mnogo manjem broju i trebao je da bude juče. I mislim da je trebao da bude zajedno sa gospođom Del Ponte. Tako da mislim da je to, recimo, da kažem, jedan pravac u kome je trebalo ići. Na skupu je prikazan i dokumentarni film Praznina novinara Seada Sadikovića.